Ovo su vijesti radio televizije Novi Pazar, ja sam Galib Jicić. Ministrica rudarstva i energetike Zorana Mihajlović izjavila je da vlada radi sve kako bi ublažila krizu u energetskom sektoru, ali i da pored toga struje i uglja nema dovoljno, dok su cijene i izvoz peleta ograničeni kako građani ne bi prelazili na alternativni način grijanja tokom zime. Navodi da situacija nije jednostavna jer se zemlja pored globalne energetske krize suočava i sa sušama i nestašicom hrane u svijetu, ali da je vlada blagovremeno donosila mjere kako bi bilo dovoljno novca da se uvezu energenti iz drugih zemalja. Mihajlović ističe da Srbija ne proizvodi dovoljno struje za svoje potrebe i da je uvozi, te da će veće količine biti potrebne tokom zime. A danas je stupio na snagu plan Evropske unije da smanji potrošnju gasa u cijelom bloku za 15%. Zemlje članice Evropske unije su 5. avgusta zvanično usvojile plan za vanredne situacije koji se odnosi na smanjenje potrošnje gasa kako bi uštedile gorivo za zimu zbog neizvesnošću sa ruskim isporukama uprkos protivljenju Poljske i Mađarske finalnoj verziji zakona. Sporazumom se od svih zemalja Evropske unije traži da dobrovoljno smanje potrošnju gasa za 15%. Evropska komisija to bi mogla da proglasi i obavezom u vanrednim okolnostima uz izvjesna izuzeća za pojedine zemlje i industrije. Svjetska zdravstvena organizacija saopštila je da se epidemiološka situacija u svijetu kada je riječ o koronavirusu pogoršava. Ukupan broj potvrđenih slučajeva koronavirusa širom svijeta premašio je 580 miliona, a broj smrtnih slučajeva 6,41 milion. Prema posljednjim podacima, najteža situacija je u Americi, Indiji, Brazilu, Francuskoj i Njemačkoj. Javna rasprava o predlogu strategije za mlade u Republici Srbiji za period 2022-2030. održana je u prostorijama Kancelarije za mlade u Novom Pazaru. Javnoj raspravi prisustvovali su Vanja Udovičić, ministar u Ministarstvu omladine i sporta, Nihat Biševac, gradonačelnik Novog Pazara, Milan Savić, državni sekretar Ministarstva omladine i sporta, Snežana Žugić, pomoćnica ministra u Ministarstvu omladine i sporta. Iz resornog ministarstva su pozvali sve zainteresovane da daju svoje predloge, komentare i sugestije na predlog strategije. Ministarstvo će razmotriti sve prispjele primjedbe, predloge i sugestije učesnika u javnoj raspravi i na osnovu toga sačiniti izvještaj o sprovedenoj javnoj raspravi u roku od 15 dana isti objaviti na stranici Ministarstva omladine i sporta i na portalu e-konsultacije. Okrugli stolovi će biti realizovani u Užicu, Novom Sadu, Beogradu i Kosovskoj Mitrovici. U biblioteci Dositej Obradović u Novom Pazaru pušten je u rad softver za online pristup digitalnoj biblioteci. Ovaj projekat, koji je od velikog značaja za korisnike biblioteke, finansiralo je Ministarstvo kulture i informisanja. Narodna biblioteka Dositej Obradović u Novom Pazaru pustila je svečano i zvanično u rad server koji će im pomoći kada je u pitanju rad digitalne biblioteke. Više o tome koliko će im pomoći i šta zapravo znači uopšte što je biblioteka dobila ovaj server, reći će nam Amela Škrijelj, zamjenica direktora biblioteke. Poštovanje, koliko će vam značiti puštanje u rad ovog servera? Pre svega napomenula bi da server o kojem ste sad govorili je nadogradnja projekta iz 2008. godine koji smo mi formirali digitalni centar u okviru zavičajnog odjeljenja. A sada, zahvaljujući Ministarstvu kulture i informisanja gradu Novom Pazaru, znači sada smo postali jedna od retkih biblioteka u Srbiji koja posjeduje sobstveni server za čuvanje i skladištenje, znači kompletne digitalizovane građe, kulturno-istorijske baštine lokalnog tipa, kao i savremenog stvaralaštva naših zavičajnih pisaca. Dakle, koliko je to važno? Važno je u tom domenu da je bitno za očuvanje identiteta, kulturnog identiteta jednog naroda, za edukaciju domaće javnosti i za prezentovanje kulturnih različitosti u jednoj evropskoj sredini. Ono što bih napomenula jeste da je jako bitno samo umrežavanje, dakle proces digitalizacije koji je u toku svuda u svijetu, pa i kod nas, omogućava umrežavanje dakle, tog digitalizovanog kulturnog nasljeđa na nacionalnom i na internacionalnom planu. Dakle, šta to znači?
da će svim zainteresovanim korisnicima biti dostupne sve informacije na jednom mestu, dakle putem jednog klika preko sajta naše biblioteke moći će da pristupe digitalizovanoj bazi, sve ono za što bi inače morali da tragaju po različitim arhivima i različitim fondovima biblioteke. Dakle, ono što bi napomenula jeste i to da je realizacija samog projekta u toku i da mi aktivno radimo na prikupljenju građe za digitalizaciju i tim povodom bih pozvala sve naše zavičajne pisce, koji to do sada već nisu uradili, da nam dostave sva svoja pisana dela kako bi ona putem digitalizacije bila dostupna široj čitalačkoj publici u zemlji i inostranstvu i kako bi na taj način bila sačuvana od zaborava. Ono što moram da vas pitam, proces digitalizacije je dug proces, višegodišnji. Nakon uspostave servera, koji pomaže, kao što ste rekli, u radu digitalne biblioteke, šta su naredni koraci? Ja kažem, mi smo otpočeli sam taj proces još 2008. godine. I jako velik značaj je bio u samog projekta u toku pandemije, koja je zadesila sve nas. To je jedan od primjera gde smo videli da smo puno radili upravo putem digitalne biblioteke, gde je bilo puno posjeta što tiče našeg sajta. A koraci, postoji, znači, proces realizacije samog projekta je dug i on traje. Digitalni centar je formiran, sada smo dobili server, što je jako važno, sada imamo sopstveni server i gde ćemo moći trajno da čuvamo sve ono što do sada smo morali da radimo na neke druge načine. Što je još potrebno da kompletan proces bude zaokružen? Pa potrebno je prosto da se to sve realizuje u smislu da vidimo kako će sve to da funkcioniše u buduće, ali smatram da s obzirom da imamo kompletnu tehničku podršku u svakom smislu, da smo obezbedili sve što je neophodno u smislu i logistike i svega ostalog, da će to da bude sve u najboljem redu i da će naši krajnji korisnici moći da dobiju sve potrebne informacije u svakom trenutku. Hvala vam najljepše na ovom razgovoru. Hvala vam. Ono što je važno da napomenemo jeste da svi naslovi koje ima u svom fundusu Narodna biblioteka Dositej Obradović u Novom Pazaru, više nećete morati lično da dolazite i pitate da li imaju u svom fundusu neki naslov, to ćete moći da uradite u svom domu klikom na sajt Narodne biblioteke Novi Pazar Dositej Obradović. A u Sarajevskoj vijećnici sinoć je u organizaciji Bošnjačke zajednice kulture Preporod održana Akademija i koncert duhovne muzike povodom 97. godišnjice rođenja prvog predsjednika Republike Bosne i Hercegovine Alije Izetbegovića. Prisutnima je fotografije iz različitih životnih faza rahmetli Alije Izetbegovića i njegove porodice, uz pojašnjenje i komentare pokazao njegov sin Bakir Izetbegović. Richard Holbrook, kreator Dejtonskog sporazuma, koji je Aliju kazao da nije bilo Izetbegovića, ne bi bilo ni BiH. Naravno, Bosnu su odbranile stotine hiljada ljudi spremnih da trpe pogibelj i ranjavanja, ljudi su svojim tijelima zaustavili JNA faktički. Ali da nije bilo Alije, ne bi bilo sloge među njima, oni su vjerovali ovome starom čovjeku. Ta slika prikazuje Tayyipa Erdogana, to je posljednji lider koji je razgovarao s Alijom nekih 20 sati pred njegovo preseljenje. Alija mu je ostavio u emanet brigu za Bosnu i Hercegovinu. Dakle, nije mu ostavio Bosnu u emanet, kako to pričaju naivni dušmani, već brigu za Bosnu u emanet. Obavezu da nas ne zaboravi. Alija je prepoznao dolazećeg lidera. Erdogan ta emanet nosi u sve druge terete koje nosi. U Domu omladine do 14 sati traje akcija dobrovoljnog davanja krvi. Upućen je apel svim zdravim građanima starosti od 18 do 65 godina da dođu i odazovu se akciji. I Zavoda za transfuziologiju kažu da su zalihe na minimumu i da su im hitno potrebne A pozitivna i nulta pozitivna krvne grupe. Znači, pored te neke solidarne humanitarne, te neke stvari, zdravo iz organizama i za, po preporuci doktora, znači to je to. Bez nekih problema, znači, super. Koji vam je put da dajete krv i eto, otkud motivacije? Pa evo dajem već četvrti put krv. Pa motivacija zbog zdravlja i treba podići svijest kod naroda, znači naš narod je inače human, ali
momenta samo treba podići svijest da to mnogo znači drugima, da može nekom spasiti život i da dakle, zaista ništa nije strašno, sasvim normalno. U Sandžaku sutra umjereno oblačno, vrijeme bez padavina, jutarnja temperatura 16, najviša dnevna 29 stepeni. U Novom Pazaru oblačno sa kišom i grmljavinom, jutarnja temperatura 13, a najviša dnevna do 24. podeoka na Celzijusovoj skali. I na kraju vijesti još jedna informacija. 67-godišnja Novopazarka Nafija Kučević nestala je u nedjelju 7. avgusta u 6 sati i 30 minuta. Njeno kretanje zabilježile su kamere videonadzora u naselju Potok u kom živi Nafija. Porodica je njen nestanak prijavila policiji koja traga za ženom. Mole se svi koji su je primetili ili imaju bilo kakvu informaciju koja će pomoći da se Nafija pronađe, da se jave na broj telefona 064-5666165 ili prijave policiji na broj 192. Ovom informacijom završavamo vijesti. Naša naredna informativna emisija je za 2 sata.